I poštovani gledajte YouTube kanala Zenge TV, dobrodošli na NBA Live 2K14, evo sad ćemo igrati turnir u NBA ligi koji se igra u Barceloni. Prvi meč igraju Barcelona, Milwaukee Bucksi i Barcelona. Znači normalno, favorit broj 1 Barcelona. Malo, sam da vidim nešto. I možemo početi. I evo. Barcelona. Evo nas. Oh, Milwaukee prvo. Nema faul. Jao! Prvo zokcavanje odmah. I vodi Barcelona sa 2:0. To je Milwaukee Bucksa. Jebo! Če je smotanče. 2:2. Vratila se. Milwaukee. Tomić nije pogodio. Ostaje dalje 2:2 trenutno u ovoj utakmici. Na turniru. Otiš čovječe. Tako. 5:2 vodi Barcelona. Wow. Ovo još u grupi večeras igraju u Madison Square Garden. Ne, u Litvaniji Žalgiris i New York Knicks sa Iversonom. Opa, druga trica za redom, 8:4. Vodi Barcelona protiv Milwaukee Bucksa. Navarro mi se, a Navarro je tu. Lopta za Milwaukee Buckse.
Naravno ne prolaze te lopte tuda. Opa! 11. 6. Kakva partija. Pokvario Siri. Lara je pokvario sve. Nemaš ni poena da Karos.